Dobar dan. Ambasador Alžira. Dobro večer. Ambasador Egipta. Okay. Yes, sir. So what should we record on? So where do you root Van Drodovich from? He's my friend from here. Ah, here. Is that so? Došli ovdje jedna naša mala arheološka postavka u sklopu Hirotske. Se nalaze tragovi materijalne prošlosti od praistorije, tačnije od srednjeg neolita, mlađeg kamenog doba do perioda potomaca. Podjela praistorije koja se deli na koja obuhvata kamene metalna doba, ono što je najstarije u praistoriji Paleolit i Mezolit, mi na prostoru Hirota, to što se vezuje za prostor Hirota i Pomišale jeste neolit. To je razlika. Kada su ljudi počeli da se bave zemljoradnjom, stočarstvom, imamo prvo pripitomljavanje života. Breeding cattle, they started activities with agriculture.